Dolazak beba na svijet posebno emotivan trenutak za roditelje. Šabac može da se pohvali da je u porodilištu u prvih 9 mjeseci ove godine rođeno 990 beba. Septembar je bio poseban, a podaci kažu da se u jednom danu rodilo 11 beba. Prema rečima načelnika odjeljenja ginekologije bolnice Šabac, Dragana Miloševića, sve više prvorotki starijih od 30 godina. Pa vidite, tu postoje nekoliko faktora. Pre svega, žene, čim je malo bolja situacija, žene se odlučuju za trudnoću. Jer čim je teža situacija u društvu, čim je veće siromaštvo, onda ljudi ipak se odlučuju na manji broj dece. Kad se poboljšaju ta situacija u društvu, najčešće se povećaju broj porođaja. Drugo, žene se sve češće odlučuju za porođaje i u kasnijom tom periodu. Pre je bio taj period fertilnosti rezervisan za 20. godine, znači 20 do 29 godina, sve više imamo trudnica koje se odlučuju u 30. i kasnijim godinama da postanu majke. Stariji bračni parovi sve više se odlučuju za vantelesnu oplodnju. Iako je procedura izuzetno skupa, država, ali i veće grada Šapca, izašlo je u susret roditeljima kako bi finansijski pomoglo povećanju nataliteta u našoj zemlji. Odlukom o finansiranju vantelesne oplodnje obuhvaćeno je 10 parova u ovoj godini, a iz budžeta za ovu namenu bit će izdvojeno 3 miliona dinara. Recimo, prošle godine smo imali 19 blizanačkih trudnoća, što skoro nije bilo tako, a što je siguran znak, pošto najčešće kad su u pitanju te IVF procedure, tu su mnogoplodne trudnoće, tako da je to jedan znak da se povećava broj trudnica koje začinju na pomoć IVF. Polovinom 80-ih u Šapcu se godišnje rađalo preko 2.500 beba, a početkom ovog veka 1.800. U Šapcu je proteklih godina konačno zabeležen pozitivan bilans. U 2015. obavljeno je 1.351 porođaj, a na svet je došlo 1.370 beba. Godina je počela beričetno, kažu u porodilištu, sa nadom da će tako biti do kraja 2016. godine.